Prvi put u Pirotu državno takmičenje iz istorije za učenike srednjih škola iz cele Srbije. Takmičenje najvišeg ranga iz ovog opšteobrazovnog predmeta biće u ekonomskoj školi gde su u toku finalne pripreme. To je za nas bio izazov, mi smo se dobrovoljno prijavili da budemo domaćini takmičenja. Poklopila se priča da je ministarstvo, odnosno društvo istoričara, odgovaralo da mi budemo, pošto kažem, još jednom nikad nije bilo u našem kraju takmičenje. Tako da evo, jedva čekamo, to je veliki izazov za nas i spremamo se uveliko. Svečano otvaranje takmičenja je predviđeno za subotu u 10 sati. Pozvani su ministar prosvete Branko Ružić, pozvani načelnik školske uprave, gradonačelnik, predstavnik društva istoričara. Kažem, znači od 10 do pola 11 je sam taj čin otvaranja takmičenja. Takmičenje je od 11 do 12 časova izrada samog testa, nakon toga je pregledanje, šifriranje, dešifriranje, pregledanje testova i oko 17 časova dodala nagrada. Prijavljeno je 297 učenika iz cele Srbije i sa njima je za sada dolaze mentori i za sada smo dobili prijavu 144 mentora. Tako da se u subotu, petak, popodnije u subotu očekuje između 500 i 600 učenika, mentora, gostiju sa strane koji će biti u našoj školi, ali i u našem gradu, što je također bitno. Ističe da škola ima maksimalnu podršku lokalne samouprave. Ćirić dodaje da će ovo biti i prilika za goste iz cele Srbije da upoznaju grad i kulturno-istorijske znamenitosti Pirota.